Budućnost je zanimljiva stvar, još ne postoji, ali je razlog zašto jedemo brokulu. Treniramo, imamo žuljeve, sijemo, žmijemo, igramo na sigurno, riskiramo, odlazimo. Razlog zašto imamo vjeru, radimo, štedimo, kupujemo, počinjemo iz početka. Razlog zašto se borimo i opet se borimo. I opet. Razlog zašto recikliramo, nosimo kremu za sunčanje, nosimo kacigu, kažemo da, kažemo ne, mučimo se, pomjeramo svoje granice. Treba nam vječnost da se vratimo kući, previše razmišljamo, inzistiramo, riskiramo, a ako smo dovoljno ustrajni, mi je mijenjamo. Vokabula.